Na deponiji Duboko situacija mnogo bolja u poređenju sa prethodnim danima, tvrdi gradonačelnica Užica. U Čačku održan prvi intersektorski sastanak za Moravički okrug u okviru programa Pro lokalno upravljanje za ljude i prirodu i društvo. Putujući karavan na putu kroz roditeljstvo gostovao vikenda u Užicu. U Užicu održano gradsko takmičenje Crvenog krsta u prvoj pomoći. U Donjoj Trepči kod Čačka održane seoske sportske igre. U utakmici play-offa zapadno-moravske zone Jedinstvo iz Konjevića savladalo je Polet iz Trbušana rezultatom 1-0. Sutra promenjivo oblačno i nestabilno vreme. Najniža temperatura od 14 do 18, a najviša dnevno od 23 do 28 stepeni.